Javni čas fizičkog vaspitanja održan je u više od 100 osnovnih i srednjih škola širom Srbije kako bi se skrenula pažnja na značaj bavljenja fizičkim aktivnostima. Centralna manifestacija održana je u osnovnoj školi Svetozar Miletić u Zemunu. Prema rečima ministra Žarka Obradovića, cilj manifestacije je da deca razviju svoje sposobnosti, da nauče da se druže i da na sportski fer način nauče da prihvataju poraze i pobede.